Crna Gora je vijekovima, baš kao što to čini i danas, baštinila vrijednosti na kojima počivaju savremene multikonfesionalna društva. To je naša naslijedjena tekovina, suština postojanja današnje Crne Gore, ali i temelj njene budućnosti. Kulturna baština svake države, pa i naše Crne Gore, najbolje je svjedočanstvo istorije i kulture naslijedjene od prethodnih generacija s obzirom na njegov značaj, država ima odgovornost da shodno Ustavu Crne Gore štiti i afirmiše nasledđene kulturne vrijednosti svih kulturnih dobara koja se nalaze na njenoj teritoriji. Imajući to u vidu, vlada Crne Gore je pokazala da je zaštita kulturnih dobara obaveza koja nema alternativu. Zato, zaštita i očuvanje kulturnih dobara i njihovo prenošenje budućim generacijama u autentičnom obliku nedvosmisleno je prioritet svake odgovorne državne i kulturne politike. Shodno tome, Nedavno usvojeni zakon o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenja i pravno položaju vjerskih zajednica stvorili smo preduslove za značajno veća finansijska izdvajanja za očuvanje autentičnosti i integriteta sakralnih objekata koji imaju status kulturnog dobra. Jer je bogatstvo izraza i proživanje brojnih kultura ostvarilo i ostavilo jedinstveni trag multikulturalnosti i kroz naše sakralno nasledđe kao posebne dragocinosti Crgorske baštine. U proteklih par decenija, Upravo sakralni objekti znali su biti izloženi značajnim promjenama, često uzabrinjavajuće promjene autentičnosti i integriteta kulturnog dobra. Zato, kao odgovorna vlada, želimo da zajedno sa svima koji izraze spremno za to, doprinesemo očuvanju naše kulturne baštine, kako bi u autentičnom obliku prenijeli na generacije koje dolaze. Upravo to nam je omogućava novi zakon o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenje i pravnom položaju vjerskih zajednica. Iako i u samoj porodici, kao nukleusu svakog, pa i Možemo imati drugačija mišljenja i poglede na neke stvari. To u današnjoj Crnoj Gori nije i ne smije biti razlog za podijelu. Naprotiv, tekovine slobode i različitosti je ideja koja nas paja. To je izraz zrelosti, principa i tradicije svojstvene Crnoj Gori, koja je vijekovima, baš kao i danas, bila dom svih njenih građana u kojem nikome nije tijesno.